U Pirotskom okrugu berba maline počinje u drugoj polovini juna i traje do kraja jula, kaže savjetodavac za voćarstvo i vinogradarstvo Poljoprivredne savjetodavne stručne službe Pirot Goran Svetozarević. Ipak, period berbe zavisi i od sorte maline, uslova gajenja i mesta na kome su malinjaci. Izuzetno kvalitetan rod ove godine, odnosno manje su prisutne bolesti, jer obično bolesti su prisutne, znači kad je malo veća vlaga, znači u prethodnom periodu gdje dođe do botritisa, do kvarenja roda i tako dalje, tako da u ovom slučaju izuzetno je kvalitetan rod i naravno, znači to se pre svega odnosi na proizvođače koji su odradili ove sve agrotehničke mere, znači predviđene, koji navodnjavaju malinu, jer u ovakvim uslovima, u uslovima visoke temperature, znači gdje je i procenat vlage u zemljištu manji, znači navodnjavanja mora biti i to je, ide svakodnevno navodnjavanje. Posljednjih desetak godina primetan je porast proizvodnje maline u našem okrugu. Stručnjaci kažu da je najbolje malinu saditi na nadmorskoj visini od 400 do 800 metara. Dosta sorata je prisutno gledajući znači, na širem rejonu, međutim kod nas je i dalje vodeća sorta Vilamed, znači tu je u manjoj mjeri prisutna Tjulamen sorta i Miker. E sada zadnjih 4-5 godina postoji te dvorodne, odnosno remontantne sorte malina, to je Polka i Polana. Znači one faktički kreću berbu, znači sa berbom se kreće negde krajem juna i one budu faktički do kraja septembra pa i do kraja oktobra ukoliko jesen bude dobra. Znači to je To su druge sorte malina koje traže izuzetno znači, malo povoljnije uslove i navodnjavanje tokom cele vegetacije. Otkupna cena maline je oko 300 dinara po kilogramu, pa su proizvođači zadovoljniji nego ranijih godina. Zbog visokih temperatura maline brže sazrevaju, zato je važno i dobro pakovanje ovih zdravih plodova, kaže Svetozarević.